obratio u ime organizacionog... Izabrani su najbolji sportaši općine Gračanica za 2016. godinu. Manifestaciju izbor sportiste 2016. organizovao je Općinski sportski savez pod pokroviteljstvom općine Gračanica. Koliko su naši sportisti postigli? Biće najbolji sud, vaše aplauze. Ono što je sasvim sigurno i u što smo svi uvjereni jeste da iz godine u godinu lokalna zajednica i menadžment opštine stvaraju sve bolje i kvalitetnije uslove u kojima naši najmlađi i najbolji sportisti treniraju i igraju zvanične utakmice. Još značajniju podršku sportu općine Gračanica najavio je načelnik općine Nusret Helić otvarajući manifestaciju. Kad uzmete podatke koliko je mladi angažovano u sportu, koliko je uz njih angažovano ovi malo stariji koji vode sport, onda zaista Gračanica treba bude ponosna na naše sportiste. I evo ova manifestacija će vjerovatno potvrditi i da li smo uvijek dobro izabrali, ali oni koji ne budu izabrani i oni su dio ove sportske manifestacije, dio svih rezultata koje postigla ova lokalna zajednica. Za najuspješnijeg profesora tjelesnog odgoja nagradu je dobio Nedim Šišić, dok je najbolji nastavnik Nermin Hodžić iz osnovne škole Donja Orahovica, a ova škola je proglašena i za najbolju. Nagrade za perspektivne sportiste su dobili Adna Kunić, judo klub Pribava i kata tim karate kluba Gračanica. Posebno priznanje za razvoj sporta dobio je Mustafa Omerović iz nogometnog kluba Jedinstvo Lukavica, a posthumna priznanja su uručena članovima porodica profesorice Safije Gopo, Ismeta Đulića i Venada Huskića. U pionirskoj kategoriji nagrade su dobili Nedim Krajinović iz rukometnog kluba Gračanica kao najbolji golman u svom uzrastu u BiH i Mubina Rešidbegović, članica karate kluba Gračanica. U kadetskoj konkurenciji nagrađeni su rukometni reprezentativac BiH i član rukometnog kluba Gračanica Omer Mehmedović i Nadija Škapur, članica ženskog rukometnog kluba Gračanica First. Najuspješniji juniori su Hasan Mujanović, nogometaš Mladosti iz Malešića, i Adela Husamović, članica judo kluba Pribava. Nagradu za najuspješnijeg sportskog radnika dobio je prvi čovjek ženskog odbojkaškog kluba Gračanica Fortex Ibrahim Žunić, a najuspješniji trener je Zorica Vošković iz rukometnog kluba Gračanica. Plaketu za životno djelo u oblasti sporta i fizičke kulture dobio je predsjednik Sportskog saveza općine Gračanica, dr. Osman Bukvić. Za najbolje sportske kolektive proglašeni su ženski odbojkaški klub Gračanica Fortex i nogometni klub Bratstvo. A Zema Letić, članica ženskog odbojkaškog kluba Gračanica Fortex, i Vahid Kahrimanović, igrač nogometnog kluba Bratstvo, izabrani su za najbolje sportaše općine Gračanica u 2016. godini.